U Republici Srpskoj sutra ujutro na istoku i ponegdje na sjeveroistoku slaba kiša, u ostalim predjelima suvo i pretežno oblačno. Već tokom prije podneva ponovo počinje kiša i pljuskovi sa grmljavinom. Ponegdje će biti jačih pljuskova, posebno na istoku uz obilnije padavine, a moguća je i pojava grada ponegdje. Najviša dnevna temperatura vazduha danas je bila od 21 do 27 stepeni, dok će sutra biti od 20 do 27. U petak postepena stabilizacija vremena uz rjeđe padavine. U prvom dijelu dana bit će suvo u sunčane periode. Sredinom dana najprije na sjeveru, a popodne i u ostalim krajevima očekuju se povremeni pljuskovi sa grmljavinom. Najviša dnevna temperatura vazduha od 20 do 27 stepeni. U subotu ujutro promjenjivo oblačno i suvo. Tokom dana malo do umjereno oblačno i pretežno sunčano ili uz sunčane intervale, a samo ponegdje na istoku u višim predjelima mogući su rjeđi pljuskovi. Najviša dnevna temperatura vazduha od 19 do 26 stepeni. U nedjelju ujutro pretežno vedro uz lokalnu malu oblačnost, tokom dana sunčano i toplije, kasnije popodne uz umjeren razvoj oblaka ponegdje na istoku moguć pokoji pljusak, najviša dnevna temperatura vazduha od 24 do 31 stepen.